Отце и Сына и Святого Духа. Во имя Отца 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 и Сына и Святого Духа. Господу всему молимо. Во имя Твое, Господи Боже, истине, единого Сына, помилуй Духа Твоего, да не будет усвоено от Дете Твое, Александр, да будет от Твое Алексию, да будет от Твое Максимилиана, да будет от Твое Жорня, да будет от Твое Петронику, наводете Твоје Донатана и наводете Твоје Надисон. По Исусе, от Господина, ми не изучите на Боги, да се сачувамо на Филипи на Твоји, у најотникам старо, а не изумирам у Тебе радове любовју, да ви познали да си тјерни с нити Бог. Једино ли Твој Син, Господа, Исус Христос, Свети Бог Твој, да им да мата си у заповестима Твоји, изумиješ на Тебе любовно, jer ako čovjek to čini, bit će živ u tome, da piši u knjizi života Tvoga i prisjeti ga i stavu našeg Tvoga, da se njima vlasne sve to ime Tvoje i ljubimo se na Tvoj Gospoda našeg Isusa Hrista i život Tvoj Duga Tvoj, neka oči Tvoje u tebe u njih milostivo i uši koje držu i brat svojice njihove, opetuju u krivo ruku njihovi koji se mora do njihovo, da im se ispovedaju tebi, obožavajući i slaveći Tvoje veliko uzvišeno ime, i hvalim te svako svetane života svoga, jer ne bi bili čistoga slava čast i upomljenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i veći u veku, veliko hvala. Gospodu se pomolimo. Odječe, kada si satan i svidjevanjima i svidnatimili i svako služnjivi se gordosti njegove. Odječe, kada si satan i svidjevanjima i svidnatimili i svako služnjivi se gordosti njegove. Jeste li se odrekli satan? Jeste li se odrekli satan? Jeste li se odrekli satan? Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca rođenog pred svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog jednog slušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas, ljudi, radi našeg spasenja, sišao s nebesa i ovaprotio se do Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek i koji raspet za nas. Dete Bože Aleksandar, ime Otca Amin i Sina Amin i Svetoga Duha Amin, sada i u vekove vekova. Amin. Oblači se Dete Bože Aleksandar, odeću pravde, ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Krštava se Dete Bože Maksimilijan, u ime Otca, Amin, i Sina, Amin, i Svetoga Duha, Amin, sada i u vekove vekova. Amin. Oblači se, Dete Bože, Maksimilijan, odeću pravde, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Krštava se, Dete Bože, Đorđe, u ime Otca Amin i Sina Amin i Svetoga Duha Amin, sada i u vekove vekova. Amin. Oblači se, Dete Bože Đorđe, odeću pravde, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Krštava se, Dete Bože Đonatan,
U ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oblači se, Dete Bože, Jonatan, vodeću pravde. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Krštava se, Dete Bože, Aleksija, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oblači se, Dete Bože, Aleksija, vodeću pravde, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Krštava se, Dete Bože, Veronika, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oblači se, Dete Bože, Veronik, vodeću pravde, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. Krštava se, Dete Bože, Madison, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, sada i uvek ove vekova. Oblači se, Dete Bože, Madison, vodeću pravde, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga. Večodara Duha Svetoga, večodara Duha Svetoga, gotovo, gotovo. Yeah.
priznava se, Dete Božje, Aleksandar, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Priznava se, Dete Božje, Aleksija, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Priznava se, Dete Božje, Maksimilijan, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Priznava se, Dete Božje, Đurđe, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Postizava se, Dete Božje, Veronika, na Oca i Sina i Svetoga Duha. Postizava se, Dete Božje, Madison, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Zaista za primjer. I znači sad imam potrebu da vam kažem, trudite se da ta deca, ova naša deca, ostanu ovako dobra tokom celog njihovog života. I da ih vaspitavate u pravoslavnom duhu, da izrastu u prave ljude, u dobre ljude, da sačuvaju tu dobrotu koju imaju sada u sebi, jer mi kad porastemo, mi svi hoćemo malo da budemo nevaljani. To je u prirodi čovjeku tako data sloboda i onda on hoće malo tu slobodu da iskoristi i malo na ovaj drugi način. Znači, vaspitajte ih da ostanu ovako dobri, da budu vaspitani i da budu pravi pravoslavni hrišćani. Da vas sve Bog čuva, da vas Sveti Sava čuva, da ste živi i zdravi. Amen.